U generalnoj najavi, uvaženi gledalci, rekla sam da će prva tema za naše današnje druženje biti posvećena ekonomiji naše zemlje, trenutnoj situaciji. Nedavno smo govorili koliko sve ovo što se dešava na relaciji Rusija-Ukrajina utiče na nas. Uveliko su počele pripreme za predsezonu i za glavnu ljetnju turističku sezonu. Koliko i da li smo zapravo zakasnili sa tim pripremama, možemo li očekivati neku zaradu od turizma ove godine, samo su neka od pitanja na koje će nam odgovor ovog jutra dati ekonomski analitičar Mirza Mulešković i on će nam možda dati malo pozitivne energije da će ipak na kraju sve biti dobro. Mirza, dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro i hvala vam na poziv. Nedavno smo govorili na temu kako sve ovo što se dešava na relaciji Rusije-Ukrajina utiče i na cijeli svijet zapravo, a tako i na kompletnu Crnu Goru. Negdje je evidentno da smo mi više zemlja koja uvozi, odnosno ne izvozimo gotovo ništa ili mali procenat. Tako je. Upravo to, prošli put smo govorili o tome šta može da izazove rat u Ukrajini, sukob između Rusije i Ukrajine, i negdje po posljednjim podacima koje imamo od strane Monstata vidimo da je to počelo da se pokazuje zvanično u našoj statistici. Govorili smo u februaru da je inflacija krenula da raste. U martu smo došli skoro na 10% poena raste inflacije, što predstavlja veliki udar za građane, ali i za privredu. Ako bi pogledali šta je sve to poskupilo, možemo reći da je najveći udar upravo na hranu i na piće, koja su u odnosu na mart 2021. godine u martu 2022. godine poskupili za skoro 20%. Također, povrće i voće je zabilježilo veliki rast, gdje imamo rast čak 20-30% što se tiče povrća. Ja moram naglasiti i dalje da ovo nisu podaci koji se odnose samo na rat u Ukrajini, jer u Crnoj Gori stopa inflacije raste još od sredine 2021. godine, što nam jasno pokazuje da mi osjećamo uticaj COVID krize, jer negdje smo veoma lagano prešli preko kako zdravstvene, tako i ekonomske krize koju je ostavila pandemija COVID-19, što nije tačno. I moramo biti svjesni da će upravo ta pandemija da ostavlja još veće posljedice na cijene i na sama kretanja na tržištu. Imamo primjer rasta cijena nekretnina u Crnoj Gori koji se danas komentariše. Također, to je rast koji je uslovljen pandemijom COVID-19, jer određene fabrike su bile zatvorene, došlo je do povećanja rasta primarnih proizvoda koje mi koristimo u građevinarstvu i samim tim je došlo do rasta finalnih proizvoda, to je cijena nekretnina. To je krajem februara 2022. godine u Crnoj Gori je došlo do znatnog rasta cijena goriva. Za privredu rast cijena goriva znači rast cijene finalnog proizvoda. Samim tim, kao što ste rekli, Crna Gora je zemlja koja ima mnogo veći uvoz od izvoza. Ako imate uvoz svih proizvoda, mora postojati određeni transport. Ako bi gledali samo cijenu goriva koja je poskupila do preko 40%, dolazimo do zaključka da cijene proizvoda moraju da rastu samo zbog povećanja cijena goriva. A gdje je povećanje svih ostalih cijena? U Evropskoj uniji, na primjer, sredinom 2021. godine imali smo energetsku krizu i određene vlade su padale upravo zbog rasta cijena struje, a već kulminacijom rata u Ukrajini imamo još veću krizu i negdje Evropa u ovom trenutku traži rješenje za energetsku krizu da se vidi gdje će se zamijeniti gas i sve ostalo što se uvozi iz Rusije, koja će zemlja biti zamjena za Rusiju. Dok se ne nađe održivo rješenje za sve to, možemo očekivati da na tržištu neće doći do stabilizacije, da će dolaziti do rasta cijena i negdje samim tim moramo kao građani da planiramo svoje budžete, a kao država da planiramo pametnije ekonomske politike. Sada dok ovako fino to objašnjavate i nekako taksativno nabrajate, vratih se malo kada se desio Brexit. Činilo se u datom trenutku da to hoće i neće uticati na Evropu, na svijet. Međutim, čini se da je Velika Britanija nekako bila par koraka unaprijed, pa kao da je predvidjela neke stvari da će se dogoditi. Upravo tako.
kad znate nešto da će da se desi, treba da se pripremite. Prije par dana smo čuli informacije da će u Crnoj Gori da se desi energetska kriza u maju i junu. Da su se pratile stvari na evropskom tržištu, jasno je bilo još i prošle godine da se sprema određena kriza. I morali smo se pripremati već tada za tu krizu. Morali smo se pripremati za povećanje cijena. Ekonomske politike i zemlje se spremaju shodno događajima koje nastupaju. Niko nije mogao očekivati rat u Ukrajini, to moramo reći. I niko, to je sad veliki problem, pričat ćemo o turističkoj sezoni, ali u globalu što se tiče ekonomije, rat u Ukrajini je veliki problem jer ne znamo šta će da se desi. Nekad i neke ratove smo mogli da predvidimo da će da se završe do tada i tada. Nakon 50 koliko već dana rata u Ukrajini, mi ne možemo da predvidimo kada će da se završi, jer iz dana u dan sve agresivniji napadi Rusije na Ukrajinu i slike koje gledamo upravo iz Ukrajine niko nije očekivao. Jer u 2022. godini, to moram opet ponoviti, niko od nas nije očekivao da možemo gledati u srcu Evrope da se dešavaju takve stvari. I svi treba da pozovemo i da osudimo to što se dešava i da pozovemo da se što prije završi rat u Ukrajini i da krećemo saniranje posljedica. Jer prvog dana počinjanja rata mi smo znali iz ekonomskog ugla šta možemo da očekujemo. Znali smo da će doći do rasta cijene nafte, znali smo da će doći do rasta cijena svih osnovnih životnih namirnica, jer i Rusija i Ukrajina su najveći proizvođači pšenice, najveći proizvođači hrane. Znali smo da će doći do dodatnog rasta cijena metala, jer je Rusija jedan od najvećih izvoznika metala. Tako da negdje u tom trenutku, već 24. februara, mislim da je 24. februar, kad je počeo rat u Ukrajini, morali smo da kreiramo politike koje će da prate kompletnu situaciju. U Crnoj Gori, mi smo evo sad skoro u maju, fale nam politike, fale nam ekonomske politike koje će da prate ekonomska dešavanja kako u zemlji, tako i na međunarodnom planu, jer imamo situaciju da je došlo do naglog rasta cijena, imamo situaciju da u prva tri mjeseca stopa inflacije na godišnjem nivou, rekli smo, skoro 10%, a sa druge strane nemamo politike koje prate podršku građanima, nemamo politike koje mogu u nekom trenutku da rade na suzbijanju rasta cijena. Tako da negdje možemo reći da smo dosta zakasnili i građani najviše trpe te posljedice. Jer iako je došlo do rasta cijena zarada, strah me da je ova inflacija, koja je na papiru 10% mnogo veća. Jer evo ja krećem od sebe, kad uđem u prodavnicu za novac koji sam mogao prošle godine da kupujem, ja ne mogu sad da kupim pola stvari koje sam tada kupovao. Tako da negdje mnogo više je subjektivni osjećaj kad uđete u prodavnicu i vidite cijene, mnogo više je to poraslo nego 10%. Rijetko koji proizvod je porastao samo 10%. Ali shodno metodologiji kako se računa inflacija i koliko učestvuje, koji ponder, dolazimo do toga da je samo 10%, ali iz ugla onoga gdje najviše trošimo, to je hrana, mislim da je mnogo veća stopa inflacije. Tako da negdje nadam se da ćemo u narednom periodu donijeti politike koje će se baviti i ovom problematikom i da ćemo na taj način zaštititi građane, ali zaštititi i privredu. Jer privreda će osjetiti također velike posljedice ovakvog rasta cijena. Ok, privrednik će povećati finalnu cijenu proizvoda. Ko će kupovati taj proizvod? Moramo da se zapitamo i to. Jasno. Mi ovako kolegi između sebe, pa kad nešto pričamo, pa kad mi pokušavamo da budemo ekonomski analitičari, nekad to ide dosta dobro, a nekad ne. Negdje se podvukla crta, jedan od kolega je kazao da nekadašnjih 200 eura je maltene sad u istoj ravni sa ovih 450. Pa, teško je sad reći da li je to u istoj ravni, ali moramo reći da... Laički, ako posmatramo, prije smo imali minimalnu zaradu 220-250 eura, sad imamo 450, negdje smo na istom, ali moramo onda isto tako reći da je dobro što je došlo do rasta te zarade. Šta bismo radili da je bilo u januaru, da su minimalne zarade ostale 220 eura. Ali s druge strane, ako bi pričali o tome, moramo da budemo veoma pažljivi kako ćemo da isplaćujemo te zarade.
u vremenima krize veoma je rizično povećavati zarade u nekom velikom obimu, kao što se to desilo od januara 2022. godine. I to je upravo razlog gdje treba biti veoma obazriv, jer Crna Gora dominantno ima veliki broj zaposlenih u javnom sektoru. Kao ekonomski analitičar moram da kažem da je privreda jedina koja donosi realni novac sistemu i da upravo ta privreda plaća kompletne zaposlene u javnom sektoru. Zaposleni u državnom sektoru ne donose realan novac, jedini realan novac donosi privreda. Ukoliko nemate zdravu privredu, ko će plaćati sve zaposlene u javnom sektoru? Ko će plaćati zdravstvo? Ko će plaćati školstvo? Tako da je veoma upitan način plaćanja svih tih zarada u javnom sektoru, sad već po minimum 450 eura, ali ja se opet kažem, nadam se da će sistem funkcionisati i da će se na taj način negdje održati nivo zarada, ali moramo da vodimo računa, jer imali smo neko ko je primao 500 eura, sad je došlo do rasta nekih 17%, čini 17-18% u programu Evropa sad. Da li je sad ta osoba koja je primala 500 eura ispod 500 eura, subjektivni osjećaj kad je inflacija, po znacima navoda, pojela tu razliku. Tako je. E sada, pomenuli ste i u izlaganju da nam je važna ta ekonomska politika, da moramo donijeti te neke određene politike, ali Crna Gora se već jedan izvjesni period nalazi u nekoj situaciji koja nije ni tamo ni ovamo. Politička kriza čini se da je nekako izbila u prvom planu i da je sve podređeno tome. Da li imamo vladu, da li nemamo vladu. Čini se da u posljednjih 2-3 mjeseca maltene smo država koja ne funkcioniše, jer institucije sistema ne funkcionišu. Evo, imamo danas najave da će biti predložen sastav vlade. Koliko i to sve generalno ima uticaj. Evo, jedino naša skupština ne može da se dogovori, da se sastanu, da se glasa o akcizama. Upravo tako. Ako pogledate region, sve vlade su donijele mjere podrške građanima i privredi. Sve vlade su suzbile rast cijena, na primjer, goriva. Samo je Crna Gora ostala primjer gdje cijene i dalje divljaju, a nemamo nikakvu reakciju države. Jeste potpuno u pravu, posljednjih nekoliko mjeseci, ja mislim već od januara 2022. godine, mi nemamo jasno definisano ko donosi politike. E sad, dolazi do promjene. Da li će politike koje su bile usvojene ranije biti prihvatljive za novu vladu? Kako će se budžet koji je planiran u decembru 2021. godine uklopiti u novi sastav vlade? Moramo biti svjesni da sve to nešto što donosi uzima vrijeme. I kogod bude novi premijer, kogod bude sačinjavao vladu, mora da se ponaša shodno tom. Mora da donosi veoma brze, ali pametne odluke. Prva stvar koja treba da bude i prioritet koji treba da bude na ovoj vladi je upravo uvođenje smanjenja akciza na gorivo, da bi se na taj način zaštitili građani, da bi se zaštitila privreda i da bi se osiguralo da ne dođe do još većeg rasta cijena. Jer na ovaj način, bez ikakve podrške, privrednik će povećati cijene, što će na kraju da plati građan. Tako je. A čini se na kraju, šta god da se dešava u svijetu i kod nas, građani su ti koji plaćaju voljno ili nevoljno, ali u svakom slučaju... To nije samo slučaj sa Crnom Gorom. Svugdje gdje se dešavaju krize plaćaju građani, svako povećanje plaćaju građani. To je negdje normalno, ne bi trebalo da bude normalno, ali je normalno, jer ako pogledate, na primjer Crne Gore, mi smo definisali budžet za 2022. godinu. Definisali jasno koliko ćemo imati novca od akciza, definisali jasno koliko ćemo imati novca od turizma. Mi imamo neke targete. Tako da država ne može da kaže, ok, mi ćemo da odustanemo od ovoga. Država mora da nađe drugi način finansiranja tih targeta, jer ima svoje troškove. Tako da to je u suštini neki lanac, to je začarani krug, tako mora da funkcioniš. Pomenuli ste turističku sezonu.
često se može čuti u javnosti da Crna Gora može da živi od turizma, a mi to njeni građani najbolje vidimo i osjećamo da li možemo ili ne možemo. Lijepo je to onih 2-3 mjeseca koliko nam traje glavna ljetna turistička sezona, pa se nadamo u postsezonu, pa imamo predsezonu. Negdje je profesor Ratković u vrijeme pandemije koronavirusa kazao da uvijek krenemo kasno sa pripremom turističke sezone. Mi već sada govorimo o tome da je dobra predsezona, da idemo na sajmovima. Često se sva naša turistička privreda nalazi van granica naše zemlje. Svi su negdje radosni i sa ponosom ističu kako smo emitivno tržište, kako će svi da dođu kod nas. Mislite li vi sa ekonomske tačke gledišta da smo kasno i ovoga puta krenuli da pripremamo glavnu ljetnu turističku sezonu i da li zaista mi možemo da živimo od turizma? Ja sam neko ko se ne vodi tom logikom da država može da živi od turizma. Crna Gora jeste mala država i mi imamo razvijen turizam, ali jedna država ne može živjeti samo od turizma. Ako bi iz ekonomskog ugla posmatrali koji su sektori koji najviše doprinose ekonomskom rastu i razvoju jedne države, to je industrija, ne turizam. Jer od turizma državi ostaje najmanje. Moramo da budemo svjesni te činjenice, tu je najveći promet. Tu je, možemo da ostvarimo najviše prihoda jer imamo dosta turista. Ali šta ostaje na kraju je mnogo manje od onoga što nam ostaje, na primjer, od strane industrije. Bilo koje proizvodnje. Da li smo zakasnili ili ne, to je već opet pitanje, jer kako se pripremiti u svjetlu rata u Ukrajini. To je sad, ovo će biti veoma neizvjesna sezona i ne znam ko bi mogao da je planira na pravi način i malo je problematično reći da ćemo ostvariti rezultat iz 2019. godine, jer ukoliko se nastavi rat u Ukrajini, mi ne možemo da ostvarimo taj rezultat. Možda možemo da ostvarimo taj rezultat prihodno. Kako? Kod nas su već cijene porasle 10%, do ljeta će vjerovatno porasti još toliko i onda ćemo da imamo veće cijene, na to ćemo imati veće prihode i samim tim ćemo da poklopimo tu razliku koja je nedostajala. Ali ako bi gledali po broju turista i gledali po kvalitetu sezone, ja mislim da teško da možemo da očekujemo da će sezona biti 100% kao rekordne 2019. godine, teško da će biti kao prošle godine. Jer 25% turista od prošle godine su bili noćenje turista, noćenje. Ne broja, nego noćenje. Su bili Rusi i Ukrajinci. Da li možemo da za mjesec dana, dva mjeseca, koliko traje rat u Ukrajini, da zamijenimo 25% turista? Teško. Da li smo otvorili toliko novih tržišta? Mislim da nismo. I da li smo se toliko bolje povezali sa svim drugim destinacijama? Mislim da nismo. Jer možda ovo grubo zvuči, ali moramo da budemo svjesni šta se dešava i šta sve izaziva rat u Ukrajini. Mi smo posljednjih ne znam koliko godina oslonjeni na turisti iz Rusije. I još jedna bitna stvar. Turisti iz Rusije su turisti koji troše mnogo. I toga smo mi bili veoma svjesni i koliko god da smo pričali, puno nam je, ne možemo da priđemo od gosti iz Rusije, svima nam je bilo drago da Rusi dođu jer znamo da oni troše novac. Kakav će biti kvalitet turista koji dolaze ove godine? Ostaje da vidimo. Opet kažem, kad se rade analize turističke sezone, ja ne volim da gledam brojeve koliko je došlo od turista, volim da gledam brojeve koliko su ti ljudi potrošili. Ako bi lijepo je da imamo punu Crnu Goru, ali je mnogo lijepo i da imamo ljude koji će da troše. Jer svi turisti troše našu putnu infrastrukturu. Crna Gora mora da održava putnu infrastrukturu, to su troškovi. Moramo da održavamo sve ostalo. Imali smo najave prije nekoliko dana od proizvođača da će nam faliti pilećeg mesa za turističku sezonu. To su stvari o kojima moramo da razmišljamo. Tako da negdje ja i dalje nisam siguran da možemo da ostvarimo rezultate koje se najavljuju. Ja bih volio da ostvarimo, jer budžet koji je trenutno važeći je planiran sa 1 milijardu eura prihoda od turizma. Ukoliko ne bude 1 milijardu eura prihoda od turizma, mi ćemo imati nedostatak sredstava u budžetu.
Tako da, začarani krug. Krug se i dalje okreće. Komentarisali ste Evropa sad i ovo povećanje minimalne zarade u Crnoj Gori. Činilo se da je trenutna vlada, trenutni resori, da su zaboravili na penzionere. Međutim, evo od juče čujemo da će biti povećanje penzija. Koliko je to realno i održivo? Pa to je već po programu. Ja ne volim da zovem program Evropa sad, jer to je set promjena zakona. I kompletno promjena zakona, zvati samo jedan program je veoma, veoma teško, ali po samom programu definisano je da se prvo u maju radi povećanje penzija. Ako pogledamo, upravo tako, najugroženije i najteže će proći kroz ovaj period penzioneri i socijalno ugrožene kategorije. Penzioneri su imali samo redovno usklađivanje, a to je nekih 3 eura povećanje penzija. Sa penzijom od 250 eura, povećanje 3 eura je 253 eura. Da li je neko sa 253 eura uz ovoliko poskupljenje mogao da živi, teško? Znači, potpuno je neke svoje navike morao da zaboravi. Da li su socijalno ugrožene kategorije? Ni njih ne treba zaboraviti, jer ni njima nije došlo do rasta određenih primanja, mogli da prevaziđu ovaj kompletan period, veoma teško. Tako da ovo povećanje od 10% je odlično, ne mogu odlično iz ugla penzionera. Da li je dovoljno? Nije. A i moramo negdje gledati kako podržati i dalje penzioneri socijalno ugrožene kategorije ukoliko dođe do rasta cijene. Da li je to kroz subvencije, da se plaćaju računi za struju, da se plaćaju određeni računi, kako država sama može da podrži penzionere, to je već na donosiocima odluka, ali i dalje uz ovakav rast cijena penzioneri će ostati ugrožena kategorija i mislim da negdje sam ranije gostovao sa predstavnikom penzionera i oni sami su rekli da uz sve ovo što se dešavalo od sredine 2021. godine, jer mi od sredine 2021. godine imamo konstantan rast cijena od minimum od 3 do 5% svakog mjeseca, da li će to zadovoljiti njihove potrebe. Tako da mora se voditi računa u narednom periodu da se obezbijede sredstva za podršku ovim kategorijama, ali opet, vraćam se, moramo naći rješenje na koji način suzbiti dalji rast cijena i na taj način zaštititi sve. Sa subvencijama možemo da zaštitimo određenu kategoriju, sa suzbijanjem rasta cijena možemo da zaštitimo sve. Ajde da krenemo prvo makar da suzbijemo rast cijena goriva. E sada, kako ćemo sve ovo riješiti korak po korak? Nekako se čini da rešenja nema, da, kako ste kazali, u začaranom smo krugu, taman možda pomislimo da je neki izlaz na pomolu, mi se opet negdje vratimo na početku. Ja ću se usuditi da kažem da ste jedan od rijetkih ekonomskih analitičara, prateći naravno vaš rad, gostovanje i sve one intervjue koje ste davali u periodu koji je iza nas, rekla bih da se baš bavite građanima i da prosto želite da čujete šta to građanima predstavlja najveći problem. Ovo sve kažem kako biste nam objasnili jednu anketu koju sprovodite. Da. Hvala vam na tome. Upravo tako, moja kompanija, Inteligencija Crna Gora, je pokrenula jedno istraživanje za građane Crne Gore na teritoriji kompletne Crne Gore da se vidi njihovo zadovoljstvo ekonomskom situacijom, ali i zadovoljstvo njihovim životnim standardom. Vjerujem da su svi zadovoljni. Pa, to ćemo za nekih desetak dana znati, ali ja sam, na primjer, pogledao sinoć rezultate. Jedno od pitanja da li imate štednju, preko 60-70% građana je reklo da nema. A da li ste kreditno zaduženi, preko 65% jeste. To vam je prvi indikator da postoje problem. Prvi indikator da se ne živi dobro i da ne postoji likvidnost građana. Da je prevelika, da su se previše zadužili, a da rijetko ko ima štednju. Tako da ja bih iskoristio priliku da pozovem sve građane da na sajtu www.inteligencija.me popune upitnik. Za to im ne treba 5 minuta, a nama će kao dobro doći da imamo što više odgovora i naravno molim sve građane da pronađu tih 5 minuta i da ostave komentar.
Tu postoje pitanja koja su samo da se zaokruže, ali građani imaju mogućnost da dopišu komentari, da daju svoje sugestije i predloge. Na kraju, nadam se, već druge nedelje maja da ćemo imati finalne rezultate istraživanja koje ćemo naravno prezentirati javnosti, ali ćemo sve rezultate poslati donosiocima odluka. Ne samo na državnom nivou, već i na lokalnom nivou. I ja volim kad radim analize, sve analize koje radim uvijek imaju problem, zbog čega je došlo do problema, ali imaju i rješenje. Tako da nije prazna priča, već upravo donosiocima odluka se šalju rezultati ankete, ali se i šalju moguće aktivnosti kako unaprijediti situaciju. Također, jedan od dijelova ankete koja se odnosi je i rad lokalnih samouprava, tako da će sve lokalne samouprave dobiti specifične aktivnosti koje su građani rekli da mogu doprinijeti poboljšanju njihovog životnog standarda. Tako da nadam se, to je siguran sam da će biti dobro istraživanje za donosioce odluke i da će u narednom periodu kada donose odluke makar pogledati na ta istraživanja, jer to je onaj treći posmatrač koji gleda donosioce odluke i koji zavisi od tih odluka, a čiji se glas nekad najmanje čuje. Tamo ćemo dobiti vladu, da se nadamo da će biti vlada sastavljena, da će umeđu vremenu se održati ta sjednica makar sa tom jednom tačkom dnevnog reda koja će se ticati akciza na gorivo, tako da i donosioci odluka pruže ruku pomoći građanima, a građani će sa druge strane dati povratne informacije šta je to što bi moglo biti bolje. Mirza, veliko vam hvala što ste izdvojili vremena i što ste pristali da govorimo na ovu temu. Hvala i vama na pozivu još jednom.